Smederevo je prvi grad u Srbiji koji ima kompletno uređen sistem za sakupljanje i privremeno odlaganje sporednih proizvoda životinjskog porekla. Projekat je ukupne vrednosti oko 357.000 evra, realizovan je uz donatorsku pomoć Evropske unije, Austrijske razvojne agencije i Nacionalne agencije za regionalni razvoj uz učešće lokalne samouprave od 25%. Hvalim danas pre svega vama što ste došli da ispratite jednu vrlo važnu posetu za grad Smederevo, a to je poseta ambasadora Evropske unije gospodina Devenporta. On je došao danas da otvorimo ovaj objekat regionalni za sakupljanje životinjskog otpada koji smo naravno napravili uz pomoć Evropske unije i donacije Austrijske agencije za razvoj. Ovaj sistem je nov izazov za lokalne samouprave i druge aktere, a pruža unapređenje poslovanja onih korisnika čija je delatnost povezana sa stočarskom proizvodnjom, klaničnom industrijom i distribucijom mesa. Ovo je jedan veoma moderan objekat koji odgovara svim najnovijim standardima i Republike Srbije i Evropske unije. Naravno da je veoma veliki izazov za sve šta da radimo što se tiče kladničnog otpada. Ovo je veliki izazov i u Srbiji i u drugim zemljama. Veoma veliki izazov jeste da se to uradi na način koji odgovara svim očekivanjima i ekološkim očekivanjima, da se to radi na ekološki prihvatljiv način. Osim što će doprinuti poboljšanju kvaliteta životne sredine u Smederevu i Kovinu, sistem će omogućiti otvaranje novih radnih mesta i siguran plasma roba životinskog porekla. Jedini i prvi objekat također sa ove kategorije što ima u Srbiji, i ja mislim da ima prvodačke ekologička faktor i ekološki faktor, i to je vjerovatno važno, zato što mi znamo da ima jedan problem sa otpadom, i ima ekonomski faktor da opština može da se lukrira pare sa od investicije i to se treba. I ima radne mesta. Javno komunalno preduzeće Zelenilo i groblje imaće obavezu da sakuplja uginule životinje sa javnih površina i farmi, ali iz objekata za proizvodnju i preradu mesa klanični otpad. Održavaće objekat i vozila, a stručni tim vodiće evidenciju o primljenim životinjama kao i protokolima o otpremljenim kontejnerima.